Rast izvoza voća je jedan od pozitivnih trendova koji su obeležili agrar ove godine, navode u sektoru za poljoprivredu Privredne komore Srbije. Domaći proizvođači po svemu sudeći ni u 2018. neće dočekati jeftinije gorivo, odnosno ukidanje akciza na dizel za poljoprivrednike, potvrđeno na sastanku grupacije udruženja biljne proizvodnje pri Privrednoj komori Srbije. Keks koji je prošle nedelje zaustavljen na granici sa Hrvatskom zbog povećane koncentracije akrilamida, proizvela domaća firma Sweet Family iz Beograda, saznaje Politika. I u današnjem izdanju emisije Agrodan bavimo se aktuelnim i pre svega zanimljivim pričama iz oblasti poljoprivrede. Dobrodošli u najnovije izdanje. Rast izvoza voća jedan je od pozitivnih trendova koji su obeležili agrar ove godine, smatraju u sektoru za poljoprivredu Privredne komore Srbije. Izazov za sve aktere u ovoj oblasti ostaje tržište maline, prevencija i zaštita od elementarnih nepogoda kao i razvoj prerađivačkih kapaciteta. Tokom prvih 10 meseci 2017. godine domaća poljoprivreda i prehrambena industrija beleže rast izvoza do oko 3% u odnosu na isti period prošle godine. Među dominantnim robama iz Srbije koja se prodaju u inostranstvu su voće i povrće. Rast izvoza voća jedan je od pozitivnih trendova u agraru ove godine, smatraju u sektoru za poljoprivredu Privredne komore Srbije. Obeležio je rast izvoza u voću, u segmentu voća, što je svakako dobro. Permanentne su te tendencije i to je ono što je vredno pažnje i pored nekih kritičnih momenata koje smo imali u prethodnim godinama, kao što su recimo kretanja cene rublja na ruskom tržištu, mi smo održali negde tu proizvodnju. Naravno, to su i negde, kažem, recikliranje nekih starih problema koji bi trebalo da se rešavaju. Mi radimo na njima već sada, to je problem maline. I tržišta maline koje svakako ima svoju krizu i na svetskom nivou. 2017. ostaće upamćena i kao godina u kojoj vremenske prilike nisu išle na ruku poljoprivrednicima. Prolećni mrazevi, velika suša, ali i nevreme sa gradom u pojedinim krajevima zvanično su umanjili prinose. Ipak u Privrednoj komori kažu da štete nisu bile drastične, kao što je najpre procenjeno. Obeležilo je, nažalost, i suša koja je ostavila svoje posljedice, ne toliko dramatične koliko su neke prognoze govorile, ali kada je reč o ratarskim usevima, imamo ozbiljne štete u nekim krajevima, ali je to otvorilo i mnoga pitanja, kao što su pitanje osiguranja proizvodnje voća i povrća, naročito u zapadnoj Srbiji, u krajevima koji su tradicionalno ugroženi od grada i onih nekih standardnih vremenskih nepogoda i rizika. U sektoru za poljoprivredu Privredne komore Srbije smatraju da je jedan od važnijih zadataka u predstojećem periodu pravilno usmeravanje pomoći primarnim proizvođačima koje treba da podstakne ceo proizvodni lanac. Istakao bih i to sa pozicije Privredne komore Srbije da smo mi negde došli do nekih strategija i razvoja u narednom periodu. Prvenstveno se to odnosi na podizanje lanaca vrednosti u poljoprivrednoj proizvodnji, to je nešto na čemu ćemo intenzivno raditi naredne godine i narednih godina, a to podrazumeva pre svega pravilno usmerenu pomoć poljoprivrednoj proizvodnji, naročito primarnoj, ali onoj koja je motivisana tržišnim potrebama. Iako podaci ukazuju da je stočarska proizvodnja ove godine smanjena u Privrednoj komori, veruju da će otvaranje novih tržišta promeniti ovaj trend. Tradicija i znanje u svim segmentima stočarstva postoje, pa u ovoj organizaciji veruju da je pravi trenutak da se na svim nivoima radi na podizanju kvantiteta i održavanju kvaliteta. Prilika za izvoz mesa u Kinu i Tursku mogla bi, kažu, biti dobra stimulacija za tržište. Po svemu sudeći, poljoprivrednici ni u 2018. godini neće dočekati jeftinije gorivo. Katastrofalna suša ove godine, čije će posljedice naša poljoprivreda trpeti u narednih nekoliko godina, nije bila dovoljna da vlada Srbije tim ustupkom pomogne domaćim proizvođačima hrane. Nezahvalna uloga da to saopšti ovaj put pripala je činovniku Ministarstva poljoprivrede Milanu Ćupriću, koji je, kako prenosi Agroklub, crne slutnje potvrdio na sastanku grupacije udruženja biljne proizvodnje pri Privrednoj komori Srbije koji je održan u Novom Sadu. Diskusija o plavom dizelu vođena je po tački dnevnog reda mogućnost uvođenja podsticaja u nabavku dizel goriva za poljoprivrednike tokom 2018. po modelu zemalja u okruženju Hrvatske i Mađarske. Diskutovala se o tome da li zahtev uopšte upućivati prema vladi na kraju godine kada je budžet pred usvajanjem, ali i bez analize kakve bi učinke takva odluka donela. To je izazvalo Zdravka Šajatovića iz Žito Unije, koji je konstatovao da bi u godini katastrofalne suše, kada poljoprivrednici imaju najmanje subvencije, analizirati efekte uvođenja plavog dizela bilo kao dokazivati da je zemlja okrugla.
Razumeo bih da je inicijativa podneta u septembru-oktobru, pa da vlada u novembru u vreme krojenja budžeta o njoj raspravlja. Ovako ili je podnosilac diletant ili mu je namera bila da se ne zamera vladi, zaključio je Šajatović. U diskusiju se uključio i potpisnik ovih redova jednostavnom računicom. Ako je akciza po litru dizela 54,86 dinara, njenim ukidanjem i poljoprivrednik koji ima 10 hektara zemljišta i godišnje po hektaru troši 60 litara goriva, uštede oko 33.000 dinara. Keks koji je prošle nedelje zaustavljen na granici sa Hrvatskom zbog povećane koncentracije akrilamida proizvela je domaća firma Sweet Family iz Beograda, saznaje Politika. Super analizom utvrđeno je veće prisustvo ove potencijalno kancerogene materije zbog čega će proizvodi biti uništeni. Od spomenute firme nije bilo moguće dobiti odgovor o ovom slučaju, a iz Ministarstva poljoprivrede poručuju da proizvodi iz sporne serije nisu pronađeni na domaćem tržištu. Prema informacijama sa njihovog zvaničnog sajta, reč je, kako navode, o proizvođaču najstarijeg makrobiotičkog keksa na ovim prostorima, koji izvozi i u Crnu Goru i Bosnu i Hercegovinu, a proizvodi keksi za pojedine domaće trgovce poput Deleza i Metroa pod njihovom privatnom robnom markom. Prema informacijama Ministarstva poljoprivrede, proizvodi sporne serije nisu pronađeni na domaćem tržištu. Podsjetimo, Hrvatska sanitarna inspekcija zabranila je uvoz 6 pošiljki keksa i slatkiša iz regiona zbog navodno prevelike količine akrilamida, potencijalno štetne supstance. Kako je objavljeno na portalu Evropskog sistema za brzo obaveštavanje o sigurnosti hrane, zaustavljene su pošiljke keksa iz Bosne i Hercegovine, kao i dve isporuke krekera i integralnog keksa iz Srbije. Zanimljive aktuelne teme i u drugom delu današnjeg izdanja emisije. Potpisivanjem 7 novih ugovora za dodelu bespovratnih sredstava vlade Srbije zaokružen prvi ciklus dodele novca u okviru projekta 500 zadruga u 500 sela. Zahvaljujući projektu Dobra dela za udaljena sela, stariji stanovnici opštine Bela Palanka tokom posljednje dve godine imali potpunu negu gerontodomaćica. Potpisivanjem 7 novih ugovora za dodelu bespovratnih sredstava vlade Srbije zaokružen je prvi ciklus dodele novca namenjenog zadrugarima u okviru državnog projekta 500 zadruga u 500 sela. U 2017. dodeljeno je 196 miliona dinara, čime je potpomognut rad više od 20 postojećih i novoosnovanih zadruga u Srbiji. Novac se dodeljuje u okviru programa podrške sprovođenju mera ravnomernog regionalnog razvoja Srbije kroz učešće države u ekonomsko-financijskim podsticajima za osnivanje novih zadruga i investicione projekte postojećih. Pomoć su na kraju prvog ciklusa dobile zadruge Golubac iz Golubca, Agroeko voće iz Arilja, Modoš iz Sečnja, Agrodunav iz Odžaka, KIS 2017. iz Cerovca, Profortun iz Kisača i Euroduo Kalem iz Lazarevca kod Kruševca. Država je prepoznala zadrugarstvo kao vid sigurnog udruživanja, jer svukuda u svijetu je poznato da je najbolji vid sigurnosti poljoprivrednog proizvođača zadruga. Znači, zadruge su nosioci poljoprivrednog razvoja u svijetu, a nadamo se da će danas sa ovim činom početi i kod nas da to bude. Stevan Stanojković, direktor zadruge Agro Dunav, koja već godinama uspješno posluje u Odžacima, istakao je da je ovo upravo podsticaj koji je bio potreban malim proizvođačima da ih osnaži u udruživanju i u zajedničkom nastupu na tržištu. Mi smo jedan od primjera da gdje zadruga opstaje, da i to selo opstaje i da se razvija. Tako da svima se zahvaljujem i nadam se još boljem radu i uspješnijem. Ukupan iznos dodeljenih sredstava iz ovog programa u 2017. godini je 196 miliona dinara, čime je potpomognut rad 22 zadruge u Srbiji, a ministar je naglasio kako će sredstva koja država izdvaja za ovu namjenu biti 4 puta veća naredne godine. Ono što je bitno, taj kvantitet o kome govorimo, tih 182 zadruge, preći će i u novi kvalitet u idućoj godini. Najavljujemo formiranje složenih zadruga, zadruga koje će objediniti po horizontali specijalizovane zadruge i predstavljati embrione budućeg pravog zadrugarstva. To će biti zadruge koje će se baviti i naučno-istraživačkim razvojem, istraživanjem tržišta, kontrolom kvaliteta, izvozom. Naravno, u njih predviđamo i uložimo znatno veća sredstva, to će biti sredstva i do 500 000 evra. Ministar je istakao da prvi rezultati već pokazuju da su dobijeni pravi aktivni privredni subjekti i ocenio je da zadruga predstavlja način življenja, okosnicu kulturnog, sportskog i sveukupnog života jednog sela.
Vlada Japana donirala je 56.000 evra poljoprivrednoj školi Radoš Jovanović Selja iz Prokuplja. Novac će biti utrošen za nabavku novih traktora, pluga i barilke kako bi učenici mogli da imaju adekvatnu praktičnu nastavu. Cilj je i da se osavremene mašine u sredinama u kojima se stanovništvo uglavnom bavi poljoprivredom, kao i da se mladi ljudi obuče za modern uzgoj ratarskih i povrtarskih kultura. Inače, od 1999. godine vlada Japana učestvovala je u 207 projekata u Srbiji ukupne vrednosti 12,5 miliona evra. Zahvaljujući projektu Dobra dela za udaljena sela, stariji stanovnici opštine Bela Palanka tokom poslednje dve godine imali su potpunu negu, jer su ih svakoga dana obilazile gerontodomaćice. Projekat je realizovan kroz program podrška Evropske unije inkluzivnom društvu koji sprovodi delegacija Evropske unije u Srbiji, u saradnji sa Ministarstvom za rad, zapošljavanje i socijalnu politiku. Na završnoj konferenciji u opštini Bela Palanka prezentovani su rezultati projekta koji je trajao od decembra 2015. Do decembra ove godine. Evropska unija donirala je opštini grant u visini od preko 162.000 evra za podršku merama u oblasti socijalne inkluzije i za razvoj kvaliteta socijalnih usluga, pomoć u kući za stara lica i ugrožene grupe, kako u gradu, tako i u seoskim sredinama. Opština Bela Palanka već dugi niz godina unazad je prepoznala problem koji postoji na teritoriji naše opštine. Problem je Problem su staračka domaćinstva, inkluzija romskog stanovništva kojih imamo oko 15%, koji žive oko 15% na teritoriji naše opštine. Zbog toga smo pre nekoliko godina pokrenuli i sistem pružanja socijalnih usluga. U tom sistemu se nalazi preko 250 korisnika i to uglavnom iz seoskih mesnih zajednica. Bela Palanka ima 43 seoske mesne zajednice, kao što smo videli, neki su udaljeni po 30 km od centra Bele Palanke. Imamo preko 30 gerenta domaćice koje nekoliko godina unazad rade ovaj posao. Partner na projektu bio je Centar za socijalni rad Branko Milovanović Ciga u Beloj Palanci. Što se tiče kriterijuma za izbor korisnika pomoći u kući za stare iznemogla lica je da su to uglavnom osobe starije od 60 godina koji su korisnici minimalnih prihoda, penzija, tuđe nege i pomoći, novčane socijalne pomoći, zatim hronična i bolesna lica i ostale invalidna lica koja nisu u mogućnosti da sama brinu o sebi. Tokom konferencije medijima su se obratili stari sugrađani, odnosno korisnici projekta, koji su istakli značaj pomoći gerontodomaćica koji ih obilaze u njihovim domovima. Puno sam zadovoljan što su dolazili kod mene svaki dan u posetu. Dolaze, mere pritisak, nabavljaju lekovi, donose namirnice, kad treba vozeni kod lekara, dovoze. Puno sam zadovoljan s njih. Usluga socijalne zaštite pomoć u kući je jedna od najznačajnijih usluga koje se pružaju na teritoriji opštine. Postoji već 10 godina i danas broji oko 250 korisnika, sa kojima radi 35 gerontodomaćica. Kako će vreme biti narednih dana, pogledajte u vremenskoj prognozi na kraju. U četvrtak u celoj zemlji jutro vedro, ali veoma hladno. U većini predela sa mrazem, u dolinama i kotlinama i sa maglom. Tokom dana sunčano i toplije nego prethodnih dana. Vetar slab do umeren jugozapadni, u Timočkoj i Negotinskoj krajini jak zapadni. Najniža temperatura u Miru 4 do 0, maksimalna dnevno od 5 do 12 stepeni. Očekivane biometeorološke prilike mogu relativno povoljno uticati na hronično obolele, osim na osobe sa srčanim oboljenjima kod kojih su moguće izvesne tegobe. Glavobolje i osjećaj malaksalosti moguće su meteoropatske reakcije. Preporučuje se umerena fizička aktivnost, adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim dnevnim temperaturama. Gledali ste još jedno izdanje emisije Agrodan. Do narednog susreta dežurna ekipa vas srdačno pozdravlja i sve najbolje vam želi. Prijatno i do gledanja.